Ime mi je Ahmed Nuruddin, svjetlo vjere. Šejh sam tekije najčestitijeg reda derviškog. 20 godina sam derviš. Učili su me da slušam, da trpim, da živim za vjeru. Boljih ima od mene. Vjernijih nije bilo mnogo. Pogledaj me, Ahmede Nuruddine. Koljni! Kuran časni kaže i ovo. O pravovjerni, klonite se sumnjičenja i klevetanja, jer kleveta i sumnjičenje je grijeh. Allah mi je svjedok.